Izrada prostornog plana grada, najvišeg urbanističkog akta, trajala je 2 godine. Obuhvaćen je period do 2035. Definisane su kategorije zemljišta sa propisanim pravilima uređenja i gradnje, predviđa se prostorni razvoj turizma, razvoj infrastrukturnog sistema, zaštita životne sredine, kao i prirodnih i kulturnih dobara. Prostorni plan za jedan grad je ono što je ustav za državu, naravno u urbanističkom smislu, ono što je statut za funkcionisanje gradske skupštine, dakle najznačajniji urbanistički plan od koga proističu svi ostali planovi nižeg reda i zato je i značajno da u petak odbornici skupštine izglasaju prostorni plan Pirota koji je uvažio sve prošle odluke, da tako kažem, vezane za zabranu malih hidrocentrala na teritoriji Stare planine, za prevođenje Toplodolske reke, za pravce razvoja koji su usaglašeni sa prostornim planom, naročito sa nacrtom prostornog plana Srbije. Na današnjoj sednici veća data je saglasnost i na odluke o izradi drugih urbanističkih planova, plan generalne regulacije Krupac i Sukovo, kao i plana detaljne regulacije za solarno postrojenje u selu Dobri Do. Na sednici se čulo da je strani investitor zainteresovan za izgradnju solarne elektrane i da bi njena snaga trebalo da bude 75 megavati, što je približno snazi hidroelektrane Pirot. Do sada je bilo interesovanja. Ovo je prva neka konkretna stvar i nadam se da će doći i do realizacije tog posla. O ozbiljnosti tog investitora svedoči podatak da su oni već ušli u zakup ili kupili, ali sigurno na putu da reše imovinski odnos od 111 hektara, a sa druge strane finansiraju plan detaljne regulacije. Pored toga postoje interesovanje i drugih investitora i mi smo kao lokalna samouprava spremni da izađemo u susret, da im kažemo koje su to lokacije, u čijem su vlasništvu, kakva je planska dokumentacija, da eventualno uđemo u izradu plana detaljne regulacije i da im omogućimo da te investicije zažive. Pored ostalog, članovi veća usvojili su i predloženi lokalni akcioni plan zapošljavanja za period od 2021. do 2023. godine, kojim je planirano sufinansiranje stručne prakse, programa javnih radova, samozapošljavanja i obuke za deficitarna zanimanja. Sa raspisivanjem konkursa kasni se u odnosu na prethodne godine zbog kašnjenja u izradi nacionalne strategije zapošljavanja. Posle usvojenja ovog plana ćemo također se kandidovati i u Republičkom ministarstvu za dodatna sredstva, odnosno za udruživanje sredstava, a mi smo odvojili za ove namjene negde oko 19 miliona dinara i dakle odmah u toku početka maja meseca ćemo raspisati konkurse za sve ove namjene. Usvojen je i predlog programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za energetsku efikasnost grada za ovu godinu radi sufinansiranja poboljšanja energetske efikasnosti kuća. Planirano je 5 miliona dinara za sprovođenje tih aktivnosti i očekuje se da toliku sumu izdvoji i ministarstvo za sufinansiranje 50% troškova, čime će biti obezbeđena pomoć za oko 100 korisnika. Data je saglasnost za izradu odluke o mesnim zajednicama na teritoriji Pirota, koja će biti usaglašena sa novim zakonom o lokalnim samoupravama, prema kojoj će biti izmenjen postupak izbora Saveta mesnih zajednica, njihovo finansiranje i teritorijalna organizacija. Direktor javnog preduzeća Komunalac Boban Tolić zatražio je odobrenje za prenamenu sredstava ostvarenih uštedom prilikom kupovine specijalizovanog vozila, takozvanog pauka, za nabavku drugih, kao i da se ležarina za vozila na depou umjesto 70 dinara po satu naplaćuje 400 dinara dnevno sa rokom od 4 sata za preuzimanje vozila bez troškova. Predloženo je i da apoteka Carlos Kacel ne bude dežurna 24 sata, već da radi do ponoći.